Nepisano pravilo demokratije je da građani, ukoliko nisu zadovoljni političarima koji ih vode i situacijom u zemlji, izađu na ulice i pokažu negodovanje i spremnost za borbu. To je u svijetu postala gotovo svakodnevica, dok u BiH svaki masovniji protest ili onaj koji nadležni procjene da bi mogao da ih ugrozi, bude ugušen. Postavlja se pitanje zašto je to tako i ko se plaši demokratije, građani ili vlast. Protest nezadovoljnih majki i borba za veći materinski dodatak, okupljanje grupe Pravda za Davida 2018. godine i borba da se sazna istina o ubistvu Davida Dragičevića. Protest građana zbog poskupljenja goriva samo su neki od protesta koji su se u Republici Srpskoj odigrali u prethodnih nekoliko godina. Posljednji veliki protesti u Republici Srpskoj održani su u novembru prošle godine, kada je opozicija tražila procesuiranje odgovornih za izborne krađe, jer, kako tvrde, Centralna izborna komisija je proglasila pobjednika za predsjednika Srpske nakon što su utvrđene brojne nepravilnosti. Tada je jedan od inicijatora bila Jelena Trivić, a kako kaže, postoji mogućnost da na proljeće bude novih protesta. Vlast vrši jednu lobotomiju. Djeluje mi kao da ispiraju ljudima mozak i kao da ljudi ništa ne vide, a ljudi sve znaju i ljudi sve vide. E sad to treba na neki način artikulisati. To jeste zadatak političkih predstavnika, konkretno opozicije. Možda ćemo za mjesec dana razgovarati u nekakvom drugačijem okviru i možda će biti protesta. Međutim, nijedan od protesta nije donio značajne promjene ili bar naznake da će ih biti. Pitali smo građane da li bi izašli na proteste ako ih bude u bliskoj budućnosti. Bi izašla, a ako je protest temeljan i u pravom smislu, da vidim da je ozbiljan protest. Zavisi od bez čega. Za koga da se borimo? I dok se u Bosni i Hercegovini na prste jedne ruke mogu nabrojati primjeri u kojima su građani tražili nečiju smjenu ili protestima smijenili vlast, u Evropi i svijetu stvari su potpuno drugačije. Posljednji primjer protesta je Francuska, gdje se na ulicama u skoro 50 gradova okupilo oko 1,2 miliona ljudi zbog neslaganja sa državnim planom penzione reforme i podizanja starosne granice za odlazak u penziju. U Bosni i Hercegovini, s druge strane, loš rad vlasti se nagrađuje stalnim reizborima na vodeće pozicije. Mi se nalazimo očigledno u situaciji da imamo razvijen koncept još od Turaka pa nadalje, podaničkog mentaliteta. I onaj koji je na vlasti gotovo da ima pravo da nas na neki način prisiljava na sve ono što nam se ne dopada. A s druge strane nemamo ni intelektualce, a ni nevladin sektor koji bi pokrenuo ljude da to njihovo nezadovoljstvo pokaže na ulici. Čini se da je jedino slučaj ubistva Davida Dragičevića uspio da istjera hiljade građana na ulice kako bi zatražili istinu i odgovornost u ovom slučaju, dok je većina građana na loše političke odluke, loše rezultate, afere, zaduženja i poskupljenja odavno okuglala. Imamo jednu opštu depresiju ljudi, političku depresiju, depresiju ljudi koji su izgubili povjerenje u sistem, u institucije i povjerenje u to da će njihov glas biti taj koji odlučuje. Jako je važno da političari vode političke proteste. Prema tome, očekivati od političara da vode socijalne proteste, najvjerovatnije bi bilo i protumačeno da su organizovani iz nekih političkih pobuda, što ne bi trebalo da se dogodi. I dok građani širom svijeta reaguju na svaku pa i najmanju mogućnost da državni funkcioneri mogu izbjegavati antikoruptivne zakone i bogatiti se na njihov račun, građani Bosne i Hercegovine i dalje se više svađaju oko toga čiji je nacionalni lider glasniji u odbrani njihovog nacionalnog ponosa. U međuvremenu nacionalne i partijske vođe u BiH nekažnjeno gomilaju bogatstva, ne osvrćući se na zakone, moral niti potrebe građana.